Kompanija Aleksandrija u istočnom Sarajevu prisutna je od 2005. godine, kada je i urađen regulacioni plan za izgradnju njihovog poslovnog centra. Do sada je realizovana izgradnja hotela, poslovne zgrade, industrijska pekara, kao i prodajno-distributivni centar, gdje će firma Delta Maxi iz Beograda otvoriti maloprodajni objekat. Kompanija Aleksandrija planira i izgradnju zgrade u kojoj bi se smjestili uslužno-zanatski objekti kao što su hemijska čistionica, krojačka radnja, obućar, časovničar, radnja za opravku kompjuterske i videotehnike, mobilne telefonije, zatim i pošta, apoteka, ali i zdravstvena i stomatološka ambulanta. Objekat bi, prema najavama, trebao biti u funkciji do kraja marta naredne godine.